U Srbiji je počela obuka tužilaca, policije i drugih službenika koji će kao članovi takozvanih udarnih timova voditi istrage finansijskog kriminala. Nedavno usvojenom strategijom predviđeno je da se uvede i finansijska forenzika i poboljša međunarodna saradnja. Očekuje se da će primjenom strategije biti značajno unapređena borba protiv sistemske korupcije, pranja novca i finansiranja terorizma. Članovi budućih udarnih timova prva znanja dobili su od FBI-a, američkog i slovenačkog tužilaštva. Budućim članovima udarnih timova koji će se boriti protiv finansijskog kriminala gosti iz američkog tužilaštva i federalnog istražnog biroa i slovenačkog tužilaštva prenose iskustva kako se formira i rukovodi udarnom grupom, koliki je budžet potreban, kakav cilj treba sebi da postave i kakve rezultate da očekuju. Mudrost koju možemo da pokupimo sa ovih sastanaka je da za našu upotrebu ovde u Srbiji izradimo metodologiju budućeg rada udarnih grupa i time započnemo realizovanje jednog od najbitnijih stubova istraga finansijskog kriminala. Tužiocima i inspektorima zaposlenima u Agenciji za borbu protiv korupcije i Upravi za sprečavanje pranja novca, poreskim inspektorima i carinicima koji će biti deo istražnih timova, strani stručnjaci predstavili su nekoliko modela udarnih grupa koje mogu da budu formirane zavisno od konkretnog predmeta istrage. Od američkih kolega i recept za uspeh. Najbitnija je volja da se radi u timu i posao završi. Iako uvek ima prepreka i timski rad nije stalno savršen, ako postoji volja tužilaštva i policije da rade zajedno sa drugim regulatornim telima, odeljenjem za javne nabavke, kontrolorima i jedinicama za finansijske istrage, i ako postoji politička volja, onda mislim da to može da se ostvari. Za borbu protiv finansijskog kriminala bitna je i povezanost s drugim državama. To je savjet tužioca koji je u Sloveniji postupao u predmetu Patrija za višemilijonske malverzacije u javnim nabavkama vojne opreme. Rezultat, premijer Janez Janša osuđen na 2 godine zatvora. Ti JIT zajednički istražni timovi su jako dobar sredstvo koje omogućuju da se jako brže i jako jeftinije dobiju dokazi strane zemlje. Ako radi samo jedna država, ne može se sagledati šira slika, jer u tom timu vidi se šira slika, a pogotovo sa saradnja policija i tužiteljstva omogućuje da se sve to procesuira, da se počinitelji brže i lakše nađu i kazne. Prve udarne grupe u Srbiji koje će sprovoditi istrage finansijskog kriminala biće formirane početkom 2016. godine.